Ceo agrarni budžet grada Zaječara za ovu godinu bio je 15 miliona dinara. Ipak u poljoprivredu iz Zaječarskog budžeta kroz 4 konkursa uloženo svega 10 miliona dinara, a razlog je što nije bilo dovoljno prijavljenih poljoprivrednika. Posle stočara i pčelara, kao i oni koji su subvencije dobili za zanavljanje mehanizacije, danas su ugovore o subvenciji potpisali i voćari. Maksimum po voćaru je 100.000 dinara ili 70% od vrednosti sadnica bez PDV-a. Nešto ću pod plastenicima, a nešto koliko stignem finansijski, koliko ne, na otvoreno. Isto kao i sad. Jagode? Jagode. Hektar površine sam zasadio donju i nadam se i u budući da ću još da nastavim sa povećanjem tih zasada. Imamo orehe, pomoću ovih subvencija koje ću da dobijem povećat ću proizvodnju za jedno 50%, koliko su i sredstva. I nastavit ćemo, ja se nadam, za 2 do 3 godine 3 hektara će da bude. Da subvencije koje su od grada dobili ulože na pametan način, voćarima su poželjeli gradonačelnik Zaječara Boško Ničić i član gradskog veća Vesna Stanković. Oni su najavili da će naredne godine ulaganje u agrar biti i veće. Drago mi je što sam načuo da se formiraju već polako nekakve i voćarske udruženja i voćarske zadruge i to jeste dobra stvar da tako nastupate, to jeste tendencija i onih kompanija koje ovde dolaze, da se udružite i da zajedno sa njima ono što oni sigurno garantuju da mogu da otkupe, počnete da proizvodite, da se više manemo te svaštarske proizvodnje koja nije dala nikakve rezultate u zadnjih 100 godina, nego da počnemo da se bavimo pametnom proizvodnjom kako to rade u modernim državama. Sledeće godine negde imamo planove da ograničimo limit u novčanom iznosu, znači 150.000 po domaćinstvu i vi za taj novac možete da uzmete određeni broj sadnica, određeni ovaj sistem za navodnjavanje, ogradu, već da se uklapate, naravno može račun da bude veći, ali mi toliko izdvajamo po korisniku. Budžet grada Zaječara za razvoj poljoprivrede u 2019. godini biće 18 miliona 750 hiljada dinara. Prvi konkursi biće raspisani već u martu naredne godine.